Ajde, ajde. Ali eto, sad. Kada nam meni vidio stik. Hoće ti ono? Nezapamćene julske vrućine ove godine pratile su učesnike Marša mira, gdje ih je po zadnjim informacijama, uključujući one koji su pješačili, vozili bicikla, motocikla, kvadove ili su trčali prema potočarima, bilo je preko 8.000 učesnika. Kao i drugog dana Marša mira, humanitarna organizacija Help Adres Salzburg je i u samim potočarima 10. jula uoči kolektivne dženaze žrtvama genocida organizovala štand sa osvježenjem. Zbog informacije da u memorijalnom centru Potočari već 3 dana voda nije bila za piće, aktivisti humanitarne organizacije su od ranih jutarnjih sati stigli u Potočari i postavili štand, gdje je izloženo nekoliko hiljada flašica sa vodom i sokom. Za ovaj štand posebno su pomogli Rijased islamske zajednice i Džemat Honon iz Francuske. Jer je ovdje u Srebrenici, ona je udruge za mjesta Munira Šobašica. Ajde, da te bih malo. Vodi. Treba mi sjed da odvedu. Htjeli mi sjed da odvedu. Ti vodi. Austrija. Nije rekao moje vlade. Austrija. Aha, ispostava bio. Da niste u Austriji. Vrijedni ste jučer i danas. Evo, i danas ovdje u memorijalnom centru postavljate štand sa osvježenjem. Šta nam vi o svemu ovome možete reći? Ovako, humanitarna organizacija Help Others pomoć drugima je danas drugi dan na terenu za redom kako bi podržali Marš mira, učesnike Marša mira. Jučer i danas bit će podijeljeno 4.000 flašica vode, 2.000 flašica sokova, tonu lubenice, 300 kg banana. Želimo naglasiti da je za današnji štand su podržali Rijased islamske zajednice i Džemat Tenen Francuska. Želimo im se zahvaliti. Također želimo da zahvalimo i humanim ljudima koji su podržali jučerašnji štand u Kamenici. I poručila bi svima, podržite rad humanitarnih organizacija, vaše malo nekom znači mnogo i da se Srebrenica nikad ne zaboravi. Nema najbolje organizacije. Volio bi da budeš ja sam vidio u subotu tako bio sam
Može na braćo voda. U nadi da se Srebrenica nikada i nikome više ne ponovi, iz humanitarne organizacije još jednom mnogo zahvaljuju svima koji podržavaju rad iste i velika zahvalnost za one koji su podržali štandove sa osvježenjima. Vaša humanitarna organizacija Help Padre Salzburg, pomozi drugima.